požar na grčkom ostrvu Evija ne jenjava, zbog čega je proglašeno vanredno stanje. Vatra je zahvatila prirodni rezervat s gustom šumom. Uz pomoć aviona i helikoptera veliki broj vatrogasaca sudjeluje u gašenju požara na ovom ostrvu sjeverno od Atine. Žitelji 4 sela evakuisani su tokom noći. Kada je izbila vatra, širila se i lijevo i desno i plašili smo se da će zahvatiti naše selo. Bilo je strašno, žene i djeca su vrištali. U roku od 10 minuta požar je došao do sela. Svim sredstvima smo se trudili da spriječimo paljenje kuća. Srećom imali smo podršku iz zraka. Helikopteri su izbacivali vodu i uspjeli smo spasiti kuće. Lokalne vlasti saopštile su da je požar izazvao veliku ekološku katastrofu u netaknutoj borovoj šumi. Premijer Kirijakos Mitsotakis prekinuo je godišnji odmor na Kritu, te je obišao zgarišta i ugrožena područja na ostrvu Evija. Ovdje sam da podržim rad civilne zaštite, vatrogasaca, policije, oruženih snaga i volontera. Zadovoljan sam nivom koordinacije. Svjesni smo da će šumskih požara i dalje biti, kao i do sada. Ali oni će postati dio našeg svakodnevnog života, jer klimatske promjene uzimaju svoj danak u Južnoj Evropi. Uporedo je počela istraga uzroka velikog požara na Evi, koji je gustim dimom prekrio dio Srednje Grčke. Uprkos mogućnosti podmetanja požara i prirodnih faktora poput vjetra, mi uvijek naglašavamo kako su potrebne preventivne mjere. To je pitanje koje nije riješeno. Požar bukti i na ostrvu Tasos, te kod Tebe, sjeverozapadno od Atine. Vlasti navode kako situacija izgleda bolja, a da su vatrogasci uložili velike nadljudske napore. Naglašavaju kako su trenutni požari komplikovani za gašenje, ali da ljudski životi nisu ugroženi.